Opet novi, ali ne pozitivni momenti u slučaju Paraćinske staklare. Naime, do donošenja odluke Privrednog apelacionog suda u Beogradu o zahtevu za izuzeće, postupak se prekida, jer je šesto ročište na kojem je odlučivano o sudbini staklare prekinuto zbog toga što je punomoćnik predlagača za uvođenje stečaja čačanske firme Vexilum Balkan podneo zahtev za izuzeće postupajućeg sudije, kažu bivši radnici staklare koji su bili prisutni u Kragujevcu. Advokat Vojislav Ilić, inače zakonski pravni zastupnik Vexiluma, zatražuje izuzeće sudije Borisa Jovovića zbog navodne pristrasnosti prema drugoj strani. U stvari, mi kao obični ljudi i građanstvo to tumačimo na drugi način. U dva navrata kad je uvođen stečaj, bio im je dobar taj sadašnji sudija. Sada im odjednom ne odgovara zato što ide priča u nekom drugom pravcu. I dobija neki drugi smisao. Pošto tužilaštvo za organizovani kriminal kako Bugarske, Srbije, pa čak i Austrije je preduzelo neke korake po pitanju istrage i obuhvaćeno je više lica iz Srbije i iz Bugarske. Među njima je normalno i bivši, sada već bivši vlasnik Vexiluma, Spasojević, koji je došao da daje izjavu. Kad je krenuo da daje tu izjavu, on je čovjek, kao što je već dao i u tužilaštvu izjavu, čovjek iz tehnike, čovjek koji nema dodira sa pravnom strukom. I ja priznajem s mog stanovišta i meni bi bilo teško da se prihvatim toga. On je sumnjičav bio i tad je pitao, kako je sam rekao, i advokata svog, da li ima tu nečeg sumnjivog u celom tom ugovoru pomenutom. I on je, advokat mu je normalno rekao da nema, da je sve čisto, da je sve u redu. On je čovjek to prihvatio na volšeban način, onako malo lakonski, i ušao je neku priču. Međutim, sad, pošto on ima više ne odgovara kao takav, oni su sad firmu ugasili, pa su je preregistrovali ponovo je u Beogradu Vexilu. U stvari, to je firma koja potiče iz Austrije. I sad je tu neki Grk na čelu te firme u Beogradu. On ih zastupa kao vlasnik i sad vidjet ćemo ta priča gde će da ide. Oni su sad u fazi čačka, tako da kažem po znacima navoda, da navede, i interesuje ih ta priča. Ovo sad ponovno registrovanje, ponovno aktiviranje iste firme, to je neka priča za neko drugo vreme. Što se tiče ročišta u Paraćinskom sudu povodom tužbi bivših radnika za poništenje rešenja o otkazu, Manojlović kaže: prva pilot tužba je poslata apelacijnom sudu u Kragujevcu na tumačenje. Sad ovi godišnji odmori sigurno će da utiču malo na vreme, i tako da se nadamo za, ajde neka bude to paušalna moja neka procena, za neki mesec dana, a možda će i pre, da se definitivno zna. Inače, u dispozitivu je rešenje u našu korist, u korist svih nas otpuštenih radnika, i očekujemo povoljnom ishodu cele te priče, da se to završi ta priča i da definitivno dobije neki epilog povoljan po radnike. Kaže bivši radnik Srpske fabrike stakla Milenko Manojlović.